Blagoslovim Bog naš svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti na dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Velika objete bijeda, ja pobornika seljena, ja strast oteče, jazik i pobježdajuša, jakože u Bolijevu nizložilje si gordinju, i na podvig drznove nas otvorilje si Nestora, ako sjate Dimitrije, Hristu Bogu molisja, darovati nam veliju milost. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode, Ti si svojom riječju sve ustanove zemlje da proizvodi svakovrsne plodove za upotrebi hranu našu. Ti si učinio su lica 3 mladići Danilo, koji su se obavili na hrnili semenje bila svete od onih koji su žive u raskoši. Ti sve dobri care blagoslovila semenje sa raznim plodovima sveti, oni koji ih jedu. Jer služitelji Tvoji prinešu u Tvoju slavu čast i spomen svetog velikog mučenika Dimitrija i upomen onih koji uvreše blagočestvoj veri, onima koji spremiš i spomen vrše. Ispuni blagi sve molbe na njihovo spasenje, da okuce Tvoja večna dobra. Posredničkim molitvama prečiste vladajućice naše, Bogorodicu i Djevi Marije, svetoga velikomučnika Dimitrija, čiji spomen vršimo i svih Tvojih svetih, jer Ti sve blagosviješ i svećuješ Hriste, Bože naš, slavu nosimo Tebi, sa Tvojim Otcem koji nema početka, presvetim blagim i životvornim Duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Gospodи Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi hleb i vino, Duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, prinosimo Ti ovu slavu i čast svetoga velikog mučenika Dimitrija, njegovim molitvom primi, Gospode, premilosti u žrtvu na Tvoje rad nebesni i ogni žrtvenika. Amin. U ime Otca i Sina Amin. i Svetoga Duha. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Svjati mučenici, že dobrje stradalčestvo vaše i vjenčaše sjan, molite svjakog Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, viže propovje Trojica jedinosušna. Isaije likuj njeva i grjevočevje i rodi sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, postao kimja jemu, njegože veličajuše djevu ublažajem. Hristos među nama. Hristos među nama. Hristos među nama. Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitvami svjatoga velikog mučenika Dimitrija, očisti množestva sogriješeni naši, i ninje i prisno i во vijeki vjekova mi. Molitvami Bogorodici milostive, očisti množestva sogriješeni naši. Pomiluj nas, Bože, po velice milosti Tvoje i po množestvu šedrot Tvojih, očisti bezakonija naša.
i sisevše kreve svoj glad, govodjem, blagosloven gradivo imja Gospodnje, osana vječnih. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za najsvetijeg patrijarha našeg Irineja i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Još se Gospodi molimo za pomiluj. današnje slavare, za milo, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Jer si Gospodi milostivi čovjek, pomiluj. ljubi Bog, tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sad i uvek i u vekove vekova. Amin. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiš da svoje matere svetoga velikomučenika Dimitrija i svih svetih, da nas pomile spase kao blagi čovekoljubi. Amin. Neka je srećna slava Bogom blagoslovena, na mnoga ljeta, da vas čuva, vaš sveti Dimitrij podari svakog dobra. Amin Bože, daj, živi zdravi. Amin. Hvala.